srpski član predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik ocenio je kao neprihvatljivu izjavu bivšeg ministra inostranih poslova samoproglašenog Kosova Bedžeta Pacolija, koji je predsjedniku Srbije Aleksandru Vučiću poručio da ima samo jednu šansu, a to je da prizna nezavisno Kosovo. Dodik je rekao da je Pacoli čovjek koji ne bi mogao da drži lekcije bilo kome i da pretnje koje upućuju spadaju u red neprihvatljivih stvari. On je također istakao da oni koji guraju priču o nezavisnosti Kosova moraju da računaju na to da i Republika Srpska isto tako razmišlja o svom statusu i budućnosti, bez obzira na to što neki drugi žele da to nije činjenica. Dodik je podsjetio da su u bivšoj Jugoslaviji svi mogli slobodno da se kreću, ali je dodao da je, imajući u vidu da su Albanci razbijali Jugoslaviju zajedno sa Hrvatima, Slovencima i drugima, stvorena neka nova realnost koja govori da postoje države na ovom prostoru koje imaju svoje autentične politike. Dodik je poručio da su Republika Srpska i Srbi zagledani u Srbiju i da srpski predsjednik Aleksandar Vučić to veoma dobro razume, ceni i podržava Republiku Srpsku i Srbe, kao i što Republika Srpska ceni i podržava i samog Vučića u tom pogledu. Kosovo nije samo ono što Albanci misle, nego je to i rezolucija 1244 Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija. To su standardi pre statusa, kako je to ranije razgovarano. Zajednica srpskih opština koja treba da se formira po briselskom sporazumu, sve to treba da bude uslov za bilo kakav nastavak razgovora, a ne samo tačke za koje danas oni misle da treba da se reše, rekao je Dodik. On je istakao da Južna Srpska pokrajina i naravno Republika Srpska kao severozapadni entitet u Bosni i Hercegovini imaju mnogo stvari o kojima treba da se razgovara i razmišlja. Bosna i Hercegovina je ovdje nama nametnuta kao obavezujuća i obavezna država, mada nas niko nije o tome obavestio zašto ona mora da bude neizbežna i obavezna, tako da je u tom pogledu Republika Srpska apsolutno protiv situacije oko statusa Kosova, istakao je Dodik. On je rekao da Republika Srpska jeste potpisala Dejtonski sporazum, ali da su taj sporazum mnogi stranci već razvalili, do te mere da je pitanje da li Bosna i Hercegovina kao obavezujuća država postoji kao takva. Dodik je poručio da Bosna i Hercegovina nije priznala Kosovo, niti ima nameru da to učini. To je naravno isključivo zato što Republika Srpska to ne želi, jer ne želimo da na ovim prostorima imamo duple standarde, rekao je Dodik.